Ako ste... Drago mi je, gospodine tehniče. Hvala vam lijepo. Gospodin Brkać je najavio Miroslav Škoro. Drago mi je. Samo da hoćemo to onda provjeriti. Dobrović i gospodin Vinko Begić. Gospodin Vinko Begić je drugim poslom i to ćemo u drugom dijelu, ali ono što želim naglasiti je da, ne znam je li neko od vas bio na onoj tiskovnoj konferenciji koju smo imali prije neki dan i koja je u stvari meritum stvari o čemu pričamo kada govorimo o utrci za zagrebačkog gradonačelnika. Kada govorili smo, ako se sjećate, o pionirima malenim, govorili smo o nastavku izgradnje Branimirove. I vrlo smo decidirano i jasno, kao što uvijek radim, naveli što nedostaje na onoj tabli, naveli smo zbog čega je to lažna priča o otvaranju nekakvih radova u predizborne svrhe. Danas je zadnji dan kampanje i danas ćemo se igrati još malo brojki i slova. Danas ćemo parafrazirati jednu moju pjesmu u kojoj se kaže da je istina voda duboka. Naime, istina je u otpadnoj vodi dubokoj. To je najveća afera, to je afera svih afera, to je u stvari ono iza čega se kotrljaju interesne skupine koje pod svaku cijenu žele zadržati vlast u gradu i kontrolu nad procesima. Ja sam ovdje bio tako slobodan i donio sam jedan račun vodoopskrbe i odvodnje. Vi znate Zagrebački holding, svakome to šalje svaki mjesec, svakom kućanstvu. Ovo je od moje supruge, nisam ništa zacrnio, sve je jasno ko dan. Napisao sam sebi malo većim slovima jer nisam znao kako će svjetlo biti, ja sam ipak čovjek od 58 godina, ali izuzetno malim slovima. Vi imate specifikaciju onoga što plaćate i mislim da ne bi trebao biti problem da to na neki način i pročitamo. Dakle, usluga opskrbe pitkom vodom po kubiku je 4,21 kunu. 4 kune i 21 lipu. Toliko košta voda. I to je puno. Međutim, u konačnici mi plaćamo 14 kuna i 45 lipa po metru kubnom za korištenje pitke vode. Krenuo u realizaciju. Tvrtka ZOV DOO, dakle Zagrebačke otpadne vode, je temeljem ugovora, jer oni su koncesionari koji imaju pravo na prikupljanje tih novaca, ali su to povjerili gradu. Pa grad to kao prikuplja za njih i svake godine mi isplaćuje određenu apanažu. Te godine, 2004. oni su platili ZOV-u 237.725.262,81 kune. Međutim, oni su osnovali tvrtku čerku koja je te godine, i imali su naravno, ovi ZOV su imali 6 zaposlenih. A ZOV, upravljanje i pogon, dakle oni koji stvarno obavljaju tu uslugu pročišćavanja, je imalo 9 uposlenih i oni su fakturirali ZOV-u DO 39 milijuna, dakle i nešto, gotovo 40 milijuna kuna, od čega su, temeljem njihovih financijskih izvješća, potrošili na rad prečistača 7 milijuna kuna. Dakle, 11 milijardi kuna ćemo potrošiti na to. Pri tome će od tih 11 milijardi kuna tvrtka ZOV DOO svojoj kćeri tvrtki ZOV DOO upravljanje i pogon prebaciti ni manje ni više nego okvirno 2 milijarde ili 1.949.000.000 kuna, a od toga će kao trošak održavanja biti potrošeno 1 milijardu kuna. Krenuo u realizaciju. Tvrtka ZOV DOO, dakle Zagrebačke otpadne vode, je temeljem ugovora, jer oni su koncesionari koji imaju pravo na prikupljanje tih novaca, ali su to povjerili gradu. Pa grad to kao prikuplja za njih i svake godine mi isplaćuje određenu apanažu. Te godine, 2004. oni su platili ZOV-u 237.725.262,81 kune. Međutim, oni su osnovali tvrtku čerku koja je te godine, i imali su naravno, ovi ZOV su imali 6 zaposlenih. A ZOV, upravljanje i pogon, dakle oni koji stvarno obavljaju tu uslugu pročišćavanja, imalo 9 uposlenih i oni su fakturirali ZOV-u DOO 39 milijuna, dakle i nešto, gotovo 40 milijuna kuna, od čega su, temeljem njihovih financijskih izvješća, potrošili na rad prečistača 7 milijuna kuna.